kada su početkom prošle godine objavili da je 2014. godina bila jedna od najuspešnijih u njihovoj istoriji, u javnom preduzeću Komunalac nisu mogli da očekuju da će 2015. biti još uspešnije. Prošla godina ulazi u anale kao najuspešnija u istoriji preduzeća koju u februaru slavi 55 godina postojanja i rada. Urađeno je mnogo, a Tolić izdvaja uređenje parka Kale. Za nas je to veliki uspeh. Drago mi je da smo pokrenuli celu tu akciju. Još draže mi je da su se u to uključili i drugi, da će se možda u ovoj 2016. Raditi i na sređivanju kule. Mi sigurno radimo na sređivanju ostalog onog zelenog prostora oko Kalea, oko kule. Zato smo izdvojili 10 miliona u programu za 2016. godinu. Dakle, jesu to naporni radovi, znate da smo radili nekoliko meseci, možda i punih 6, ali je i veliko zadovoljstvo kada se sve to na kraju završi. Uz sve investicije, ja ih neću sve pominjati da ne gubimo puno od vremena, ali je u prošloj godini sve ukupno bilo 38 miliona potrošeno za investicije. Ono što je važnije, to su oni kontejneri koji su prvo stigli, dakle to je obnavljanje i zanavljanje kontejnera svake godine, negde 100-120 se kupuje svake godine. Normalno, zanavljanje mehanizacije u ovoj toj 2015. godini smo imali kupovinu 2 autosmećara. Pri tome je ostvarena i dobit od oko 15 miliona dinara, što je prava retkost za javna preduzeća u Srbiji. Plan za 2016. godinu je još ambiciozniji, sa investicijama od 41 milion dinara. U planu je 41, nešto preko 41 milion dinara. Opet se planiraju tih 10 miliona za sređivanje parka oko kule. Planira se kupovina dva vozila, jedna je autocisterna i jedna mašina, višenamenska mašina, takozvani skip. Uz sve ostale manje investicije, to je plan od 41 milion dinara, što je najveće investiranje, primetit ćete do sad. Slična dobit kao u ovoj očekuje se i u 2016. godini. Ono što daje dodatnu težinu ostvarenim rezultatima je činjenica da su ostvareni sa manjkom zaposlenih. U 2015. sa samo 168 stalno zaposlenih radnika, iako je po sistematizaciji Komunalac treba da ima 193 radnika. Na konferenciji za novinare Tolić istakao je da su imali i odličnu saradnju sa regionalnom sanitarnom deponijom. U prošloj godini Komunalac je deponovao 22.000 tona otpada.